Uvaženi gledaoci, pozdravi iz studija informativnog programa Televizije Nikšić. Pratite Vink. Danas je održan sastanak Miodraga Dake Davidovića sa radnicima Željezare. Poručio je da mu je cilj da Željezara radi, kao i da je turskom vlasniku dao rok od 72 sata da odgovore na njegovu ponudu. Kaže i kako pokušava da dođe do realne cijene koju treba ponuditi za kupovinu fabrike. Davidović je saopštio da od države ne traži novac, ali da zahtijeva da mu institucije omoguće proizvodnju struje, kao i da vrate Željezari Livravičko jezero i kamenolom na Budušu. Nakon jučerašnjeg višesatnog sastanka sa predstavnicima Tosijali grupe, nikšićki biznismen i potencijalni kupac Željezare Miodrag Davidović sastao se sa radnicima koji nestrpljivo čekaju odgovor o sudbini te fabrike. Davidović je poručio da je važno da se država što prije uključi u cjelokupan proces preuzimanja Željezare. A sad ćemo otići u sve institucije, lijepo naši ljudi, da predaju pisma i mi čekamo odgovore na ta pisma. To su institucije, tako je, Elektroprivreda, CGS, odnosno distributivni sistem, to je Ministarstvo kapitalnih investicija, to je Ministarstvo za ekologiju i prostorno planiranje, Ministarstvo poljoprivrede. Znači, svima ćemo predati papire, ništa ne tražimo, nikakve novce država nema da izdvaja po pitanju Željezare, ali moramo dobiti samo ono što je bilo Željezarim. Da vrate, da mi možemo funkcionisati. Davidović očekuje precizan odgovor od države i ističe da će u četvrtak, nakon sastanka koji je planiran sa sadašnjim vlasnicima fabrike, saopštiti ko je dao pozitivan odgovor, a ko nije i zbog čega. Dodajući da nadležni moraju biti svjesni koliko porodica zavisi od opstanka Željezare. Ja očekujem da će i oni da shvate da je ovo što ja nudim zaista više nego dovoljno i zaista više nego korektno u ovom vremenu. Oni su zatražili 72 sata, to je do četvrtka, do 14 sati, da se ponovo čujemo, da ponovo popričamo, a u tom vremenu očekujem da će naša država posle ovoliko sastanaka kojim su prisustvovali radnici, predstavnici sindikata i ljudi koji su nosili ovaj posao zajedno sa svima vama ovih svih 67 dana, da će održati riječ i završiti ovo što državu ništa ne košta. Predstavnik radnika Ivan Vujović pozvao je premijera Dritana Abazovića i sve institucije da ispune obećanja. U suprotnom, bit će radikalizacija protesta jer nećemo dozvoliti da se bilo ko igra sa radnicima Željezare, poručio je Vujović. Na inicijativu opštine Nikšić uprava javnih radova počela je rekonstrukciju puta prema Kapetanovom jezeru. Put dužine oko 6 km trebalo bi za 90 dana da bude asfaltiran. Vrijednost investicije je preko 400.000 eura, a novac je obezbijeđen iz kapitalnog budžeta vlade Crne Gore. U toku su pripremni radovi za asfaltiranje 6 km i 100 metara puta od Bara Bojovića do Kapetanovog jezera. Radove koje finansira uprava javnih radova izvodi firma Mehanizacija i Programat. Vrijednost investicije je oko 400.000 eura, a rok za realizaciju 3 mjeseca. Radovi su počeli i izuzetno bitan projekat za mještane, prije svega mještane koji u ljetnjem periodu izdižu na svoje katune, a isto tako jedan značajan postrek za turistički potencijal ovoga područja, posebno potencijal koji ima Kapetanovo jezero, i ja se nadam da će asfaltiranjem ove dionice ovaj region, odnosno ovaj dio planine Lukavica, značajno oživjeti, prevashodno kroz taj turistički potencijal, a isto tako se nadam da će sami mještani, sami turisti koji budu obilazili Kapetanovo jezero imati račune i sačuvati tu divlju ljepotu koje ima ovaj predio. Dragulj prirode na planini Lukavici u proteklom periodu bio je teško dostupan. Zbog makadamske ceste koju iz pravca Nikšića lokalna uprava održavala u cilju da olakša posao stočarima na katunima, ali i da Kapetanovo jezero sve većem broju turista učini dostupnijim. Apel svima da čuvamo ovaj dio Lukavice i da ovo što je
uprava za javne radove obezbijedila sredstva i što je napravila benefit za ovo područje asfaltiranjem ove dionice, da iskoristimo na pravi način, da sačuvamo Lukavicu, a isto tako i da je promovišemo na najbolji mogući način. Rekonstrukcija puta dobro će doći i stočarima iz opština Kolašin i Danovograd, koji u rejonu Lukavice imaju katune. Moja je želja da završetkom ove dionice krenemo i na rekonstrukciju dvije, tri bitne dionice u predjelu planine Lukavica, to jest put koji vodi preko Skladana u dužini od nekih 2-2,5 km, također put prema katunu Gvozd, koji je također veoma loš, a na kojem ove godine izdiže oko 10 domaćinstava, tako da ja se nadam da ćemo mi u razgovoru sa Ministarstvom poljoprivrede, očekujemo taj razgovor da će biti oko 20. augusta, da ćemo naći konkretno rešenje i za te pravce, putne pravce na planini Lukavice, jer sama činjenica da je u tom dijelu Lukavice postoje najveći poljoprivredni proizvođači i samo u dijelu puta koji vodi preko Skladana, preko 4000 stoke svakodnevno koriste tu putnu saobraćajnicu, i ja mislim da Ministarstvo poljoprivrede treba da ima sluha i da u najkraćem roku nađemo rješenje i da te dionice na valjan način rekonstruišemo, što bi dalo podstrek pod tim poljoprivrednim proizvođačima koji trenutno bitišu u tom dijelu. Put će otvoriti nove mogućnosti za opštine Nikšić i Kolašin, a sa boljim putem svima će biti bolje, kako stočarima, tako i lokalnim upravama, zaključuje naš sagovornik. Predsjednik Crne Gore i lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović u autorskom tekstu kazao, između ostalog, da bi za početak dobro bilo prekinuti za pomaganje iz suverenističkih redova Crne Gore. Preteći ćemo, pretekli smo i teže nevolje i po svemu veće protivnike. Možda da umjesto jauka razmislimo možemo li što bolje lično učiniti za svoju državu, makar da na skorim vanrednim parlamentarnim izborima glasamo za one koje neće izdati i koji je do sada nijesu izdavali. Da nam razum bude ispred inata, da nam mržnja prema bilo kojoj partiji ili pojedincu ne bude jača od ljubavi prema Crnoj Gori. Probajmo, ne boli, čak pomaže, veoma, poručio je između ostalog predsjednik Đukanović. Politički analitičar Zlatko Vujović istakao je da je Dritan Abazović propustio šansu da uđe u istoriju kao najuspješniji premijer. Na osnovu saopštenja partija procjenjuje i da su one van parlamenta spremne da glasaju za pad vlade i na taj način otvore mogućnosti za izbor nove, kazao je Vujović. Mislim da je samim time što je potpisan temeljni ugovor to otvorilo veći manevarski prostor za protivnike vlade. To jeste da je samim time gospodin Abazović, koliko gotovo možda zvučalo nelogično, otežao sebi opstanak na poziciji premijera. S jedne strane dobio je direktne protivnike, one koji su inicirali njegovu smjenu, a s druge strane one koje su uslovno rečeno prosrpske partije, ili ajde, nazovimo ih one koji su podržavaju sadržinu temeljnog ugovora, njime je olakšao potpisan temeljni ugovor, nema razloga da podržavamo ovu vladu. Pa je samim time povećao broj onih koji nisu spremni da podrže opstanak njegove vlade. Na kraju njegova vlada je i formirana da bi se zamijenila ona vlada premijera Krivokapića koji je podržavao recimo Demokratski front, jer Demokratski front je bio problem našim zapadnim partnerima. Pa samim time čini mi se logično da očekivati da oni koji su inicirali budu dosljedni i podrže, ali i logično je makar na bazi onoga što čujemo ovih dana iz raznih saopštenja, da one partije koje nisu podržavale vladu, a koje su van parlamenta, a su spremne da glasaju za pad vlade i samim time da otvore mogućnosti za pad ove i izbor nove vlade. Predsjednik Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić kazao je da 19. avgust nije dan D za Crnu Goru, dodajući da ne isključuje mogućnost da će neko od podnosilaca inicijative za izglasavanje nepovjerenja vladi povući svoj potpis, čime ne bi ni došlo do glasanja u parlamentu. Mandić smatra da je dogovor stranaka koje su pobijedile na parlamentarnim izborima najbolji put za izlazak iz političke krize u Crnoj Gori. On je zaključio da ukoliko nema dogovora ključnih političkih aktera, onda treba ići na opšte izbore.
Građani Crne Gore mogu biti bezbrižni jer je sigurna isplata zarada, penzija i socijalnih davanja, a posebno je važno to što će država teret krize iznijeti bez dodatnih poreskih opterećenja, saopštio je ministar financija Aleksandar Damjanović. On je kazao da će Ministarstvo financija obezbijediti stabilne i održive javne financije uz sve izazove na domaćem terenu i teškoće spolja koje su posljedica rata u Ukrajini. Pojedine mjere poput prepolovljenih akciza na gorivo i smanjenje poreza na dodatu vrijednost već daju rezultate. Djelovaćemo proaktivno i država će uraditi sve što može da zaštiti i građane i privredu, poručio je Damjanović. Privredna komora Crne Gore pokrenula je kampanju pod sloganom Snaga je u nama, usmjerenu na širenju svijesti o veličini, snazi i značaju crnogorske privrede za ukupan razvoj države. Cilj kampanje je povećanje povjerenja u kvalitet domaćih proizvoda i usluga, čime se u kontinuitetu stimuliše razvoj privrede te afirmišu potencijali kojima Crna Gora raspolaže. Zainteresovani privrednici mogu slati prijave do 1. decembra putem linka, čime stiču mogućnost da besplatno promovišu usluge na web sajtu kampanje www.snagajeunama.me. Međunarodni dan siromašnih obilježava se 9. avgusta i trebalo bi da bude alarm za sve nadležne institucije u borbi protiv siromaštva. Iz Narodne kuhinje u Nikšiću kažu da bilježe konstantan porast broja korisnika, ali da ipak uspijevaju odgovoriti zahtjevima sugrađana. Potreba postojanja sve većeg broja narodnih kuhinja u Crnoj Gori govori da je ekonomska situacija teška. Kako su nam kazali iz Narodne kuhinje, koja funkcioniše od jula 2019. godine, broj korisnika je sve veći, ali uspijevaju pružiti svima pomoć. To su uglavnom osobe lošijeg materijalnog stanja, ali među korisnicima ima i onih koji žive sami ili o njima nema ko da brine. Što se tiče Narodne kuhinje, u Narodnoj kuhinji svakodnevno se podijeli 240 obroka. Jedan dio ljudi je zaposleno još u sezonskim radovima, koji su zaposleni naravno uz pomoć naših prijatelja. Sve više nas zove građani Nikšića za pomoć u namirnicama, gdje uz pomoć crnogorske porodice koja je u Berlinu, kao i privrednicima Nikšića, na taj način naravno i moram pomenuti i Podgorice i Bara i Herceg Novog, ostvarujemo da se ljudi kojima je potrebno izađe u susret. A što se tiče današnjeg dana, u narednom periodu bit će podijeljeno 30 paketa za socijalno najugroženije. Naravno isto organizovana su dva izleta za djecu sa smetnjama u razvoju socijalnih porodica. To smo ostvarili s pomoć prijatelja, to je donatora Sokova i Slatkiša. Vido Jašanin jedan je od prvih korisnika Narodne kuhinje koji izražava veliku zahvalnost na pomoći koju mu kontinuirano pružaju, ali ističe da su penzioneri u Nikšiću u veoma lošem položaju i na rubu egzistencije. Pa, ja ću vam reći iskreno da je siromaštvo tortura društva na građanima. Mi smo mala sredina. Mala zajednica. Sramota je da je Crna Gora sa 600.000 ljudi, da uopšte ima jedan građanin siromaš. Najteža situacija je što su mi, penzioneri koji smo gradili ovu državu, što smo mi pogođeni. Ja da mogu da radim, ja nikad ne bi došao ovdje da tražim pomoć. Ja ne mogu ni drva da kupim ove godine, ne znam kako će se grijati. A nas ima dosta takvih. Žalosno je to. Meni je strašno žao što je takva situacija došla, ali to treba da se čuknu u glavu ovi u parlamentu koji dobije preko 2.500 platu. A ja treba da preživim sa 100 i kusur eura mjesečno. Ne znam šta da vam kažem. 9. avgusta obilježava se Međunarodni dan siromašnih i ovaj dan trebalo bi da bude apel svim nadležnim institucijama da prioritet mora biti borba protiv siromaštva i socijalne isključenosti.
U Crnoj Gori je u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminula jedna osoba. Registrovano je 767 novih slučajeva infekcije, od čega u Nikšiću 92, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 2756. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve, kao i broj oporavljenih trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u našoj državi je 5448. Prošle su 134 godine od objavljivanja modernog građanskog zakonika, kojim je tadašnja mala knjaževina Crna Gora postala dio evropske porodice. Naša medijska kuća od sutra veče emituje serijal Crna Gora od običaja do zakona, oslonjen na četvorotomno djelo akademika Zorana Raševića, Knjaz Nikola i Valtazar Bogišić. Srijedom od 19 sati novi serijal Crna Gora od običaja do zakona, tri epizode o neispričanim i zanimljivim istinama iz perioda stvaranja i primjene opšte imovinskom zakonika za knjaževinu Crnu Goru. To je priča o istoriji prava o jednom vremenu i podneblju u kojoj otkrivamo zaboravljene dokaze i dokumenta o pregalaštvu knjaza i kralja Nikole, naručioca zakona i pravnika reformatora, Valtazara Bogišića, zakonopisca, koji je radni vijek posvetio opšte imovinskom zakoniku. Svi smo čuli za opšti imovinski zakonik, 1888. godine, ta godina se, jel tako, vezuje za njegovo donošenje. Ipak, Bogišićev rad u Crnoj Gori nije prestao 1888. godine, već je on, čini mi se, čitavog svojeg radnog vijeka nastavio u nekom manjem ili većem intenzitetu da se interesuje i da radi na razvoju crnogorskog pravnog sistema. Čovjek takvog kova, erudita, enciklopedista, čovjek pobornik istorijsko-pravne, pravnog puta i pogleda na život i na pravo, koji je boravio u Crnoj Gori duži vremenski period. On je 1899. godine otišao iz Crne Gore svojim putem, naravno, 1908. godine umro, ali ostavio je djelo. A Crna Gora na neki način, ne znam koliko mu je bila zahvalna za to. Serijal Crna Gora od običaja do zakona, oslonjen na četvorotomno djelo akademika Zorana Raševića, Knjaz Nikola i Valtazar Bogišić, televizija Nikšić, srijede od 19 sati. Prelazni rok kada je u pitanju aktuelni šampion još uvijek nije završen. Lijevi bek Marko Vučić po treći put je u redovima Sutjeske. Marko Vučić po treći put kraj Bistrice, vijest koja je obradovala sve navijače aktuelnog šampiona, jer u crnogorskom futbalu važi nepisano pravilo. Ekipa za koju nastupa lijevi spoljni osvaja titulu. Za prvi tim Sutjeske debitovao je u sezoni 2014-15 i u prvom mandatu proveo 6 godina. Nakon toga se preselio u budućnost gdje se okitio titulom i vratio u matični klub. Vučić je sa plavima osvojio 3 šampionske titule i kup, što ga svrstava među najtrofejnije fudbalere od obnove nezavisnosti. U dresu Sutjeske postigao je 15 golova, a u posljednjoj sezoni dao veliki doprinos sa 5 golova i 4 asistencije u osvajanju šampionske titule. Početkom sezone pojačao je Novi Pazar, gdje ga je dočekao bivši saigrač Stefan Lončar, ali se nije dugo zadržao u ekipi koja se takmiči u Superligi Srbije, pa je uslijedio povratak u matični klub. Dolazak iskusnog igrača predstavljaće opciju više novom sutjeskinom treneru, jer će za mjesto kraj lijeve aut linije konkurisati sa Nikolom Stjepovićem, a doprinos može dati i kao lijevo krilo, a uz to karakteriše ga sjajno izvođenje prekida kao izuzetna radna etika. Andrija Vulović, doskorašnji igrač Podgorice, vratio se u Sutjesku dok je ugovor produžen sa centrom Milošem Koprivicom, saopšteno je iz Nikšićkog košarkaškog kluba. Vulević igra na poziciji pleja, ponikao je u Sutjesci, a onda je prethodnog ljeta potpisao za Podgoricu. U NLB ABA 2 ligi prošle sezone je prosječno obilježio 5,9 poena, 2 skoka i 1,9 asistencija. U domaćem šampionatu prosjek mu je bio 5,9 poena, 2,9 skokova i 2,3 asistencije. Koprivica je prethodne sezone igrao za Nikšićane. U NLB ABA 2 ligi prosječno je postizao 9,3 poena i 6,5 skokova uz indeks 10,2. U domaćem šampionatu je bilježio 9,2 poena i 4,2 skoka.
Koprivica je u karijeri igrao još za Slobodu iz Užica, Partizan, Megu, Lovćen i Podgoricu. Ranije je saopšteno da su ugovore produžili Bogdan Bojić i Vladimir Tomašević, kao i trener Darko Vujačić, a od novih igrača je stigao još Miloš Popović. You get the soul of me, you get me hooked, you got a hold on me, and don't you know it, it is your finally. MTEL predstavlja Premier Ligu na Arena Sportu i svim MTEL platformama. Narednih dana oblačno, kiša, pljusak i grmljavine. Vjetar povremeno umjeren do pojačan, ponegdje na udare jak sjeverni i sjeveroistočni. Temperatura u padu tokom vikenda iza 10 stepeni. Od ponedjeljka nas očekuje novi toplotni talas, naveli su iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju Crne Gore. Najviša dnevna temperatura u našem gradu s jutra 28 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u ovom izdanju Vinka. Čitajte i naš portal rtnk.me. Hvala na pažnji i naravno ugodan ostatak večera i uz naš program.